U toku su završni radovi na severnom kraku kanalizacione mreže u Vrbasu, kod naselja Kudeljara. Završetak ovih radova od velikog je značaja za stanovnike Vrbasa, jer pored rešavanja problema kanalizacione mreže, ujedno je jedan od koraka ka početku remedijacije velikog bačkog kanala, što nam je potvrdio pri obilasku radova predsednik opštine Milan Glušac. Ovo je nastavak na izgradnji kanalizacione mreže u gradu Vrbasu. Radi se o sredstvima dobijenim od autonomne pokrajine Vojvodine i sredstvima iz lokalne samouprave. Nastavak izgradnje na kanalizacionoj mreži krak sever, 192 metra ovom prilikom će biti izgrađeno. Rok za završetak je 60 kalendarskih dana. U narednom periodu nas očekuje izrada projektno-tehničke dokumentacije za zapadni krak, to je za naseljena mesta opštine Vrbas. Takođe, nećemo moći sve da isfinansiramo iz sopstvenih sredstava, tako da će nam biti pomoć autonomne pokrajine Vojvodine i vlade Republike Srbije i svakako da ćemo sa tim projektima konkurisati. Takođe, radi se i na centralnom postrojenju za preradu otpadnih voda, radi se na liniji mulja, a sve je to preduslov kako bismo započeli sa revitalizacijom velikog bačkog kanala. Prethodno je okončana 50 miliona dinara vredna izgradnja tri crpne stanice i dela kanalizacione mreže u opštini Vrbas. Izgradnja kanalizacione mreže prioritetna je investicija za koju sredstva pored opštine Vrbas izdvajaju i republička i pokrajinska vlada. Završetkom ovih radova, kao i radova na centralnom prečistaču, poboljšat će se životni uslovi svih građana opštine Vrbas.